Suština izmena koju predlažemo jeste ta da građani u budućnosti odlučuju o tome ko će biti njihovi predstavnici u lokalnim parlamentima, umesto da to kao do sada odlučuju političke stranke. Dakle, podsjetiću vas, nama je još uvijek na snazi zakon koji predviđa da građani glasaju, a da političke stranke biraju ko su predstavnici građana u lokalnim skupštinama. Mi želimo to da promenimo. Glasanje će se obavljati po izbornim jedinicama. Na izbornim jedinicama će se pojavljivati kandidati imenom i prezimenom. Koji kandidati dobiju najviše glasova, ti kandidati će biti predstavnici građana u lokalnim parlamentima. S druge strane, ovaj sistem će zadržati onaj element proporcionalnog izbornog sistema, tako da neće biti majorizacije, odnosno sve stranke koje u ukupnom zbiru pređu cenzus imaće svoje predstavnike u parlamentu, ali ko će biti ti predstavnici neće odlučiti stranke, nego će to biti po automatizmu oni njihovi kandidati koji su na svojim izbornim jedinicama ostvarili najbolji rezultat. Dakle, suštinski menjamo naš izborni sistem, to će dovesti do povećanja kvaliteta lokalnih samouprava, jer će biti daleko teže ući, biti lokalni odbornik, ali mislim da lekovito će delovati i na naš politički sistem u celini, jer političke stranke će u budućnosti u svojim lokalnim odborima morati da vode računa da privuku najbolje i najkvalitetnije ljude iz svojih opština i gradova, jer ukoliko ih ne privuku, neće imati koga da ponude građanima